Vernici katoličko veroispovesti obeležili su praznik Svi sveti. Može se i to i kod kuće, može i ovde. I sad to je kao da ti duša bude malo čista. Uz posredovanje Nacionalne službe za zapošljavanje na mesečnom nivou je ove godine zaposlenje pronalazilo oko 500 lica. Policija identifikovala grupu od 6 maloletnika za koje postoji osnov sumnje da su izvršili više krivičnih dela teška krađa. Mlađe selekcije fudbalskog kluba Spartak od ove takmičarske godine igraju u najjačim ligama u Srbiji za svoj uzrast. Dobroveče, poštovani gledalci, moje ime je Svetozar Dimović, a vi pratite infoblok Joeko televizije. Vernici katoličko veroispovesti su obeležili praznik Svi sveti. Običaj je da se na današnji dan obilaze grobovi najmilijih, te da se odlazi u crkvu gde se služe mise za pokojnike. Narednog dana se obeležava Dan mrtvih. Na Senčanskom groblju građani su u velikom broju počeli da pristižu još od ranih jutarnjih časova. Ističu kako grobove svojih predaka posećuju tokom cele godine, ali da je ovaj dan posebno svečan, te da je poseta groblju obavezna. Sad je običaj da se nosi cveće, da se očisti grobnica i da nosimo ne samo cveće, nego sveću da zapalimo. Može se i to i kod kuće, može i ovde. I sad to je kao da ti duša bude malo čista. Pa evo samo ovaj, znači to je dan, danas i sutra, dan mrtvih, pa donosi se cveće, znači hrizantema uglavnom i sveće se pale, sveta voda, znači to je jedino što možemo da im poklonimo. Svake godine dolazim, pošto pokojni muž je ovde sahranjen i onda više puta dolazimo, ne samo Svi sveti. Pripreme za ove praznike trajale su nekoliko nedelja, te su sva groblja očišćena i spremna. Gužve su zabeležene već nekoliko dana unazad, a frekvencija građana je najveća oko 15 časova. Znači, očekujemo u onaj većem broju. Bilo je gužve i juče i danas. Dolaze stalno čiste, sređuju. U 7 se otvara, u stvari u 6 sati sam danas otvorio, pa do uveče jedno 9 sati će biti otvoreno groblje. Iz JKP Pogrebno ističu kako zbog specifičnog ukrašavanja svećama svake godine veliki broj građana obilazi groblja i u večernjim časovima. Uvođenje elektronskih zdravstvenih kartica, koje od 1. januara sljedeće godine moraju da imaju svi građani, onemogućit će zloupotrebe, odnosno falsifikovanje isprave, piše Blic. Također, one su i uslova da bi se u našem zdravstvu, kao i u većini evropskih zemalja, uveli elektronski karton, uput i recept i tako za pacijente, pojednostavile mnoge procedure. Nove elektronske isprave značajno će olakšati proces overe bez potrebe da se ona, kao do sada, vrši odlaskom u filijalu ili ispostavu Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Na kartici su vidljivi ime i prezime građana, datum rođenja, lični broj osiguranika i broj zdravstvene kartice. Kartica ne sadrži podatke o pruženim uslugama u zdravstvenim ustanovama, podatke o lekovima dobijenim na recept, kao ni druge podatke o ostvarivanju prava iz zdravstvenog osiguranja. Ni sada, bar u prvoj fazi, lekar, recimo u Kliničkom centru Srbije, neće moći da uđe u medicinski karton pacijenta koji vodi izabrani lekar u domu zdravlja i da iščita da li ima neko hronično oboljenje, koje lekove pije, da li na neke alergičan. Medicinski podaci se ne nalaze na kartici jer nije ni predviđeno da to budu, pošto je to suprotno zakonu o zaštiti podataka o ličnosti. Do sada je ove elektronske isprave izvadilo preko 3 miliona građana, skoro 50%. Najviše zamenjenih knjižica je u Somboru 61%, slede Sremska Mitrovica 56%, pa Subotica sa 54%. Uz posredovanje Nacionalne službe za zapošljavanje na mesečnom nivou je ove godine zaposlenje pronalazilo oko 500 lica, te je broj nezaposlenih na evidenciji za 20% manji nego u istom periodu prošle godine. Najveći broj lica zaposlen je u oblasti proizvodnje i to u preduzećima u industrijskoj zoni.
U Severno-Bačkom okrugu, zaključno sa 30. septembrom, je 12.000 nezaposlenih lica. Od toga je 2.500 u Bačkoj Topoli, 1.900 u Malom Iđošu i 7.500 u Subotici, što je čak za 20% manje nego za isti period prošle godine. Koliko je ljudi zaposleno u prethodnom periodu i u kojim oblastima su se najlakše zapošljavali? Za prvih 9 mjeseci ove godine zaposleno je uz direktno posredovanje sa naše evidencije 4.500 nezaposlenih lica. Najviše se zapošljava, otprilike recimo 500 mesečno, to je neki prosek, najviše se zapošljavaju u industrijskoj zoni i u proizvodnji. Evo ja mogu da kažem da imamo kontinuiranu saradnju sa Gordonom, zatim sa Siemensom, Continentalom. I u posljednje vrijeme nam se javio i Pionir za posredovanje i uglavnom se traže radnici u proizvodnji, bez obzira na obrazovni profil. A ujedno i kada je reč o strukturi nezaposlenih lica na evidenciji, najviše je nekvalifikovanih i niskokvalifikovanih lica, čak 50% od ukupnog broja nezaposlenih lica. Šta nacionalna služba čini kako bi poboljšala zapošljavanje u narednom periodu? Evo trenutno se sprovodi od danas u narednih mjesec dana anketiranje poslodavaca koje sprovodimo svake godine u ovom periodu. Anketiranje u smislu njihovih projekcija, da li će zapošljavati u nekom narednom periodu ili će imati smanjenje broja nezaposlenih, kao i njihove kadrovske potrebe u smislu nedostajućih znanja i vještina, odnosno budućih njihovih kadrova, tako da imamo jako dobru saradnju i uglavnom imamo jedan uzorak od 330 poslodavaca koje anketiramo u roku od mjesec dana i uglavnom se kada planiramo mere aktivne politike zapošljavanja, obuke za tržište rada, vodimo tim projekcijama koje su nam poslodavci iskazali. Recimo, koliko im nedostaje znanje i vještine u smislu stranog jezika, u smislu rada na računaru, onda mi te obuke planiramo za narednu godinu. Tako da u tom smislu ta anketa poslodavaca veoma znači. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Subotici identifikovali su grupu od 6 maloletnih Subotičana za koje postoji osnov sumnje da su na širem području grada izvršili više krivičnih dela teška krađa i krivično delo neovlašćeno korišćenje tuđeg vozila. Ubrzo nakon prijave da je kineskim državljanima oteta ručna torba u naselju Palić, nedaleko od mesta događaja, zatečena su 3 maloletnika i kod njih je pronađena torba koja je vraćena vlasnicima. Daljim radom policija je rasvetlila i krivična dela izvršenja u prethodnom periodu. Postoji osnov sumnje da je ova grupa maloletnika od građana na ulici otimala torbe, izvršila 2 krađe iz prodavnice i krađu bicikla. Također oni se terete da su otuđili automobil kao i da su pokušali da provale u trafiku i 5 vozila. Protiv osumnjičenih će biti podneta krivična prijava Višem javnom tužilaštvu u Subotici zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili ova krivična dela. A pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Subotici podneće krivičnu prijavu u osnovnom javnom tužilaštvu protiv 54-godišnjeg Subotičanina zbog postojanja osnova sumnje da je u posljednjih nekoliko mjeseci utuđio preko 30 bicikala. Osumnjičeni se tereti da je u užem centru grada i naseljima Prozivka i Tokio krao bicikle ostavljene u blizini prodavnica. Bicikle koje je policija pronašla, oštećeni građani mogu pogledati u drugoj policijskoj ispostavi u ulici Izvorska broj 1. Sve više mladih ljudi podržava ideologiju Srpske radikalne stranke. Rečeno je danas u Gradskom odboru Srpske radikalne stranke. Iz stranke navode kako se njihova veličina ogleda u činjenici da, iako su medijski diskriminisani, ipak uspevaju da šire svoju ideologiju i da dobijaju sve veću podršku mladih i obrazovanih ljudi koji svakodnevno dolaze da se učlanjuju. Posebno nas čini zadovoljnim i srećnim što su mladi ti ljudi, maturanti i studenti, svi želeli da se upoznaju sa doktorom Vojislavom Šešljem, da porazgovaraju, da mu pruže ruku, da im potpiše knjigu, jer mladi ljudi su oni koji žele da od kad je sveta i veka, mladi ljudi su oni koji žele da menjaju svet na bolje i zaista je ohrabrujuće što mladi sveti ljudi prepoznaju u profesoru doktoru Vojislavu Šešelju i u Srpskoj radikalnoj stranci tu snagu koja ovu našu Srbiju može i mora da promeni na bolje.
Srpski pokret Dveri u potpunosti podržava inicijativu Nacionalnog saveta Bunjevaca o osudi komunističkog dekreta iz 1945. kojim je Bunjevcima i Šokcima zabranjeno da se izjašnjavaju o svojoj nacionalnoj pripadnosti po sopstvenoj volji. Bunjevci i Šokci su, mimo svoje volje, komunističkim dekretom glavnog Narodnooslobodilačkog odbora Vojvodine 14. maja 1945. godine prisiljeni da se izjašnjavaju kao Hrvati. Dveri smatraju da je time načinjena istorijska nepravda prema Bunjevačkoj nacionalnoj zajednici u Srbiji, čije su posljedice nesagledive. Po popisu iz 1918. godine Bunjevaca je bilo negde oko 100.000, dok ih danas, nakon nasilne asimilacije, ima svega 16.000. Dveri podržavaju inicijativu Nacionalnog saveta Bunjevaca o osudi dekreta glavnog Narodnooslobodilačkog odbora iz 1945. godine kao akta koji krši poštovanje elementarnih ljudskih prava. Dveri izražavaju nadu da će Skupština autonomne pokrajine Vojvodine imati sluha i hrabrosti da usvoji zaključak podnet od strane Nacionalnog saveta Bunjevaca po kome bi se konstatovalo da je dekret iz 1945. godine bio akt nasilne asimilacije, diskriminacije i akt nepoštovanja ljudskih prava i da je osporavanje prava Bunjevcima na lično izjašnjenje o svojoj nacionalnoj pripadnosti nedopustivo. Usvajanje ovakvog zaključka od strane Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine imalo bi nemerljiv značaj, jer bi se na taj način okončao proces asimilacije Bunjevaca kao i pritisak na bunjevačku manjinu, koji je i dalje prisutan od strane zvanične Hrvatske. Nedopustivo je da jedna članica Evropske unije, pozivajući se na posredno na komunistički dekret iz 1945. i dalje vrši pritisak na nacionalnu zajednicu u okviru druge suverene države. Bunjevačko pitanje u odnosima Srbije i Hrvatske ne postoji i sporazum o zaštiti prava nacionalnih manjina sa Hrvatskom potpisan 2004. godine niti jednom rečju ne spominje Bunjevce. Srpski pokret Dveri je odlučno opredeljen za zaštitu ljudskih i manjinskih prava svih građana Srbije i zato traži od zvaničnika Republike Srbije da jasnim i nedvosmislenim stavom jednog za svagda okončaju svaki dalji pokušaj nasilne asimilacije bunjevačke nacionalne manjine. U proteklih nedelju dana na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 10 saobraćajnih nezgoda. U 8 saobraćajnih nezgoda jedna osoba je zadobila teške telesne povrede i 10 osoba je lakše povređeno, dok je u 2 saobraćajne nezgode pričinjena samo materijalna šteta. U navedenom periodu policija je podnela 61 zahtjev za pokretanje prekršajnog postupka, izdato je 328 prekršajnih naloga i iz saobraćaja je isključeno 6 vozača, od kojih je za 2 vozača određena mera zadržavanja zbog teške ili potpune alkoholisanosti. U toku protekle nedelje pripadnici odeljenja za vanredne situacije u Subotici imali su 9 intervencija. Mlade selekcije fudbalskog kluba Spartak od ove takmičarske godine igraju u najjačim ligama u Srbiji za svoju uzrast. Kadeti i omladinci su svojim dosadašnjim predstavama pokazali da plavi golubovi imaju svetlu budućnost i da su u svojim kategorijama ravnopravni sa našim najpoznatijim klubovima. U prvenstvu kadetske i omladinske fudbalske lige Srbije do sada je odigrano ukupno 14 kola. Kadeti Plavi Golubova, predvođeni trenerom Sašom Đurasovićem, u 14. kolu pobedili su pred svojim navijačima vršnjak iz Beogradskog Brodarca sa 2:1, pa u konkurenciji 16 najboljih ekipa u zemlji trenutno zauzimaju 6. mesto na tabeli sa 20 osvojenih bodova. Mi smo išli na pobedu i borili smo se i zasluženo smo ih pobedili. Pa, zadovoljni smo, naravno može bolje uvek, ali dobro je. Pa, mi se nadamo da bi mogli da budemo u najboljih 5. U narednom kolu kadeti fudbalskog kluba Spartak putuju u Beograd, gde ih na Karaburmi očekuje derbi protiv neugodnog OFK Beograda. Mi jednostavno svaku utakmicu tako ulazimo i s najjačim, jer treba da vidimo gdje smo i šta smo. Prije svega igrači treba da vide, to je uzrast taj, i ja to tako njima prenosim da pokušavaju. Svaka utakmica je posebna i svaka utakmica je najjači protivnik. U derbiju 14. kola šampionata Omladinske lige Srbije Plavi Golubovi pod stručnim nadzorom trenera Darka Sekulovića i pored dobre igre izgubili su na gradskom stadionu od vodećeg Beogradskog Brodarca sa 2:0. Nakon tog poraza Subotičani sa 19 bodova sada se nalaze na 9. poziciji. Mislim da u prvom poluvremenu nismo dali naš maksimum, što je protivnik iskoristio sa 2 gola. Mogu slobodno kažem da su imali malo sreće, taj drugi gol smo primili neki odbitak i stvarno je dečko dao lep povratak,
Drugo poluvreme smo ušli drugačije i kontrolisali smo igru. Kontrolisali smo igru, ali nismo uspeli da postignemo pogodak, ili smo dve, tri polušanse, ali nismo uspeli da mogu. Do završetka ovogodišnjeg ciklusa takmičenja u Kadetskoj i Omladinskoj fudbalskoj ligi Srbije preostalo je da se odigraju još tri meča, a Plave Golubove očekuju dva gostovanja u Beogradu, i to protiv OFK-a Beograda u nedelju 6. novembra i 20. novembra protiv Partizana, dok 14. novembra gosti na gradskom stadionu biti predstavnici Novosadske Vojvodine. Prvi put učestvujemo u toj Ligi Srbije i sve se kolege slažu da u zadnjih 10 godina nikad nije bila ovako jaka liga. Pa evo, imamo učesnika Lige šampiona, ekipu Čukaričku koja se nalazi na 7. mjestu. To vam sigurno dovoljno govori koliko je liga ujednačena, koliko su ekipe približno kvaliteta i koliko je ovaj rang takmičenja zapravo pravi izazov za sve igrače. Utakmica osmine finala Kupa Srbije između odbojkaša Spartak i superligaša Novog Pazara odigraće se u hali sportova u sredu 2. novembra. Biće to zanimljiv susret između mladih subotičkih odbojkaša koji su prva tri kola prve lige Srbije imali maksimalan učinak od 3 pobede, izuzetno jakih i uigranih Novopazaraca koji u tekućem šampionatu Super lige trenutno zauzimaju visoko 2. mesto na tabeli sa 9 osvojenih bodova, koliko ima i vodeća Novosadska Vojvodina. Da pogledamo kako nas vreme očekuje sutra. Vreme sutra pretežno sunčano. Duvaće umeren zapadni vetar. Minimalna temperatura 4 stepena, maksimalna dnevna 15 stepeni. Očekuje se pogoršanje biometeorološke situacije u drugom delu dana, kada će kod većine hroničnih bolesnika tegobe biti u pojačanju. Asmatičarima i osobama sa oboljenjima srca se savetuje naročita opreznost. Od meteoropatskih reakcija mogući su bolovi u mišićima i glavobolja. Još jednom gledamo najvažnije vesti koje su zabeležile današnji dan. Vernici katoličko veroispovesti obeležili su praznik Svi sveti. Može se i to i kod kuće, može i ovde. I sad to je kao da ti duša bude malo čista. Uz posredovanje Nacionalne službe za zapošljavanje na mesečnom nivou je ove godine zaposlenje pronalazilo oko 500 lica. Policija identifikovala grupu od 6 maloletnika za koje postoji osnov sumnje da su izvršili više krivičnih dela teška krađa. Mlađe selekcije fudbalskog kluba Spartak od ove takmičarske godine igraju u najjačim ligama u Srbiji za svoj uzrast. Poštovani gledalci, bio ovo Infoblog, ostanite dalje uz Jueko televiziju.